Narednih sati na severu zemlje mestimično se očekuje kiša, moguća i susnežica. U ostalim krajevima biće uglavnom suvo. Temperatura do 5 stepeni. Naredne sedmice osetno toplije. Očekuju se dnevne temperature od 10 do 15 stepeni. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji danas oblačno, hladno i u većini mesta suvo. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najviša dnevna temperatura od 1 do 5 stepeni.